Kaži mi kako se zovu, kako se ona zove? Lela. Lela. On? Savena. Savena. Muško ili žensko? Žensko. Žensko je? Da. Kako? Savena. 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 Da. Šta znači Savena? To je tursko ime. Da. A ovaj? Stanko. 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 Zvani Tane. Gde si Stanko? Pozdrav, to majstore. Hoćeš u školu da ideš? A? Hoćeš da ideš u školu, Maćo? Kaži da.